U okviru projekta Žene na izborima u Bosni i Hercegovini, koji finansira vlada Švedske, a realizuje razvojni program Ujedinjenih nacija, opština Laktaši organizovala je Dan otvorenih vrata za preduzetnike. U fokusu su bile teme podrška ženskom preduzetništvu i socijalni i javni servisi. Osnaživanje žena i žensko preduzetništvo prate mnogi problemi i predrasude. Jednoglasan je zaključak učesnica radionice u organizaciji UNDP-a. Prva stvar je pristup financijama, druga stvar je motivacija. Možda i važnije od financija je motivacija. Isto tako, jako je važno da se uskladi posao sa porodičnim obavezama. Postoji jedna skepsa među muškarcima da će žene to uspješno uraditi, a mislim da tu ima jedna podsvjesna stvar, a to je muškarci se boje pustiti žene u preduzetništvo jer se boje da će ostati bez supruge, domaćice, majke i tako dalje. U općinskoj administraciji Laktaša značajne funkcije obavljaju žene. Opština je zainteresovana za učešće u projektu koji je usmjeren na jačanje uloge žena u različitim sferama društva. Koliko su prilagođeni svi ti servisi koji ženama su nužni, kao što su dječji vrtići, škole i mnoge druge obaveze. Planirano je da se komunikacija sa preduzetnicima nastavi najmanje svaka 3 mjeseca, kao primjer dobrog javno-privatnog dijaloga kojim se poboljšava komunikacija lokalne uprave sa preduzetnicima, naročito onima koji nisu aktivni u Savjetu za privredu i zapošljavanje opštine Laktaši i nemaju već uspostavljenu komunikaciju sa lokalnim vlastima.